Nemoj se terati! Nema! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak! Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina. Radio televizija Mega iz Inđije svakodnevno beleži događaje. Ovo su najvažniji za utorak 25. mart. Zasedalo opštinsko veće Ruma. Zakazana sednica Skupštine opštine Inđija. Ističe rok za obnovu registracije poljoprivrednih gazdinstava. Tema emisije, prosečna zarada ni u jednom gradu ne može da pokrije osnovne mesečne troškove tročlane porodice. Aktivnost virusa gripa i dalje niska na teritoriji Srema. Film Zavičajno ognjište maradičkih profesora i đaka u konkurenciji za najbolji obrazovni film. Karate klub Železničar odličan organizator prvenstva Vojvodina. U sredu oblačno, ali suvo. U našoj zemlji obeleženo je 15 godina od NATO bombardovanja koje je trajalo punih 78 dana. Širom zemlje odata je pošta nevino postradalima. Dan sećanja na žrtve bombardovanja iz Staropazovačke opštine obeležen je u zgradi opštine gde su roditelji i rodbinu postradalih primili predsednik Đorđe Radinović i njegov zamenik Goran Vranješ. Tačno u 10 časova okupljeni poštovaoci postradalih krenuli su u komemorativnoj povorci sa mini platoa ispred opštinskog zdanja prema par stotina metara udaljenom spomen obeležju. Kolonu su, uprkos obilnoj kiši koja nije prestajala da pada, činili brojni građani, rodbina, predstavnici lokalne samouprave, Vojske Srbije, opštinskog odbora Subnora i mnogi drugi. I kišu, i suze, i žal, koji su se mogli videti na licima prisutnih, pratili su počasni zvuci orkestra Binički. Ove godine, dan sećanja na sve žrtve, posebno sećanje na 6 sinova Staropazovačke opštine, koji su hrabro položili svoje živote na oltar otadžbine, obeležen je uz otkrivanje novoizgrađenog spomen obeležja, koje će ostati kao svedočanstvo rodoljublja sadašnjim i svim budućim generacijama. Spomen obeležje su uz minut ćutanja otkrili Đorđe Radinović, predsednik opštine, i Milan Pijevac, predsednik opštinskog odbora Subnora Stara Pazova, a potom su po redu, počast polaganjem cveća i venaca, ukazali roditelji nastradalih, predstavnici opštinske uprave, opštinskog odbora Subnora Stara Pazova, opštinska organizacija rezervnih vojnih starešina i pripadnici 204. vazduhoplovne brigade. U ime svih ožalošćenih, ali i ponosnih na uzvišenu žrtvu za slobodu svojih najbližih, skupu se obratio Milan Pjevac, koji je još jednom podsjetio na večnu slavu, večnu uspomenu na mlade živote koji se nikada neće ugasiti, jer će živeti u srcima svih građana opštine Stara Pazova. Da podsjetimo, za 78 dana koliko je trajala agresija nad nebom Srbije, ubijeno je najmanje 2.500, a ranjeno i povređeno više od 12.500 ljudi. Ono što nam svima preostaje je da zauvek pamtimo imena onih koji su svoj život nesebično dali za našu slobodu i da ih nikada ne zaboravimo uz poruku i ponos. Dušane, Zdenko, Krsto, Vladimire, Dragane, Branimire, Radovane. Večno nosimo sećanje na vas, verne sinove naše zemlje i opštine, koji ste hrabro stradali za slobodu, živjet ćete zauvek u našim srcima. Neka vam je večna slava i hvala. Opštinsko veće Ruma, koje je održano 24. marta, donelo odluku o dodeli sredstava iz budžeta opštine za programe i projekte iz oblasti kulture od značaja za opštinu Ruma za 2014. godinu. Sredstva za ovu namenu planirana su odlukom o budžetu. Na konkursu koji je bio otvoren do 4. marta stiglo je 27 prijava, a sredstva su odobrena za njih 25. Ukupno je dodeljeno 6.178.760 dinara i deo sredstava je ostao u rezervi i može se raspodeliti u toku godine. Projekti, odnosno programi za koje su ovom odlukom obezbeđena sredstva moraju biti realizovani najkasnije do 31. decembra ove godine.
Izveštaj o namenskom utrošku sredstava korisnik podnosi Odeljenju za društvene delatnosti opštinske uprave opštine Ruma u roku predviđeno ugovorom ili na zahtev odeljenja. Komisija za dodelu sredstava za programe i projekte iz oblasti kulture vrši praćenje realizacije ove odluke, a u toku njene realizacije komisija ima pravo da opštinskom veću predloži izmene odluke kao i predlog aneksa ugovora. U ponedeljak 31. marta zasedaće odbornici Skupštine opštine Inđija, razmatraće i usvajati 32 tačke dnevnog reda. Pred odbornicima Skupštine opštine Inđija na razmatranju i usvajanju naći će se donošenje odluke o izradi plana detaljne regulacije podsistema za navodnjavanje Stari Slankamen i Novi Slankamen u opštini Inđija. Također će biti donet akcioni plan zapošljavanja opštine Inđija za 2014. i odluka o vršenju eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Inđija za proteklu godinu. Na ovoj sednici biće doneta odluka o utvrđivanju komunalne delatnosti zoohigijene, kao i odluka o držanju kućnih ljubimaca na teritoriji opštine Inđija kojom se uređuje koje su obaveze držaoca kućnih ljubimaca, kakve uslove moraju da imaju kućni ljubimci, kao i šta je zabranjeno po ovoj odluci. Odlukom o platama lica koja bira, imenuje i postavlja SO Inđija, ukoliko prođe skupštinsku proceduru, koeficijent za utvrđivanje plate predsjednika i zamenika predsjednika opštine će biti 7,74, predsjednika skupštine 7,27, za zamenika predsjednika skupštine 6,99. Odbornici SO Inđija doneće godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Inđija u 2014. godini. Na istoj sednici razmatraće se izveštaj o radu javnih preduzeća, ustanova i institucija čiji je osnivač opština Inđija. Kako je prestao mandat vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća vodovodi kanalizacija Inđija, na sednici će biti doneta odluka o imenovanju novog starog VD direktora preduzeća, a sednica će biti održana u ponedeljak 31. marta sa početkom u 12 časova. Prodaja stečajnog dužnika, Mitrovačka industrija Ventila AD u stečaju iz Sremske Mitrovice kao pravnog lica, proglašena je neuspelom, saopšteno je iz Agencije za privatizaciju. Zaključno sa 17. martom ove godine nije uplaćen ni jedan depozit niti dostavljena bankarska garancija za učešće na javnom prikupljanju ponuda za kupovinu ovog stečajnog dužnika. A na osnovu Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju i pravilnika o upisu u registar poljoprivrednih gazdinstava, rok za prijavu i obnovu registraciju poljoprivrednih gazdinstava traje do ponedeljka 31. marta. Registracija je neophodna kao preduslov ostvarivanja prava na korišćenje sredstava iz agrarnog budžeta za razne vidove podsticaja i premija. Poljoprivredna gazdinstva koje imaju promene na parcelama moraju dostaviti izvod iz katastra kojima se dokazuje vlasništvo, a ukoliko je reč o zakupu, potrebno je dostaviti overen ugovor i izvod iz katastra za tu zemlju. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je novi konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za sufinansiranje aktivnosti Udruženja poljoprivrednika u 2014. Predmet konkursa je dodela podsticajnih sredstava za sufinansiranje aktivnosti Udruženja građana u ovoj godini, čija je delatnost u vezi sa poljoprivrednom proizvodnjom. Ukupan iznos sredstava koji se dodeljuje po konkursu je do 14 miliona dinara, a pravo imaju Udruženja građana sa područja Vojvodina, čija je delatnost poljoprivredna proizvodnja. Inače, konkurs je otvoren do 30. aprila. Pšenica je biljka koja se uzgaja širom sveta, globalno ona je najvažnija zrnasta biljka koja se koristi za ljudsku ishranu, a druga po veličini ukupne proizvodnje odmah iza kukuruza. Kao i u većini drugih useva, korovi u stranim žitaricama nanose velike štete, oduzimajući im hraniva, vodu i vegetacijski prostor, tako da je suzbijanje korova obavezna mera u proizvodnji pšenice. Mehaničke mere u borbi protiv korova su isključene jer se radi o kulturama gustog sklopa, pa korove u strnim žitima suzbijamo isključivo primjenom herbicida. Uglavnom govorimo o ozimoj pšenici, tako da se i suzbijanje odnosi na ozime korove. Oni su nikli u jesen, prezimeli i u proleće nastavljaju rasti razvoj.
korovi u pšenici se suzbijaju od faze nicanja pa sve do pojave zastavičara. Šta treba da rade naši poljoprivrednici ovih dana? Oni treba redovno da obilaze svoje njive, da vide kako ide sa prisustvom korova. Korovi će sukcesivno nicati, da se ne bi desilo da tamo negde za mesec dana dođu, kaže, odjedanput mi se pojavili korovi. Oni se ne pojavljuju odjedanput. Dobar domaćin će bar jedanput u toku nedelje obići svoje njive i konstatovati kakva je situacija sa korovima. Pored korova, problem u pšenici mogu biti glodari kao i insekti. Suzbijanje glodara se vrši cink fosfid mamkom 5 grama po aktivnoj rupi ili galibromom 10 grama po aktivnoj rupi. Žitna pijavica također može napraviti značajne štete na pšenici, ovsu ili ječmu. Na listu napadnutih biljaka uočavaju se sitni insekti 4 do 5 mm dužine. Ispijane larve su prljavo žute boje. Odrasli insekti, a kasnije larve, izgrizaju pokožicu lista tako da napadnuti usev pobeli u određenim oazama, a kasnije se difuzno širi po celoj parceli. Na tim mestima zrno ostaje šturo, a prinos se značajno smanjuje. Ako se pregledom ustanovi 10 do 15 odraslih insekata na jednom kvadratnom metru ili jedna ispiljena larva po biljci, neophodna je hemijska zaštita u cilju suzbijanja istih. U cilju suzbijanja korova, zavisno od prisustva korovske flore i vremena tretiranja, preporučuje se u dogovoru sa stručnjacima, u zavisnosti od vrste korova, ali i sorte pšenice, jedan od herbicida. Tema emisije, prosječna zarada ni u jednom gradu ne može da pokrije osnovne mjesečne troškove tročlane porodice. Prosječna zarada ni u jednom gradu ne može da pokrije osnovne mjesečne troškove tročlane porodice. Za hranu, komunalije, odeću, obuću, prosječnoj porodici je u decembru bilo potrebno malo više od jedne prosječne plate, dok danas moraju da odvoje skoro dve. Prosečna zarada u januaru iznosila je 37.966 dinara, što je 26,3% niže nego mjesec dana ranije kada su isplaćivane 13. plate i jubilarne nagrade. Niže zarade i poskupljenje osnovnih namirnica do kojih je dovelo i povećanje PDV-a i akciza uticali su pogubno na budžet građana. Tako je, za puko preživljavanje žiteljima Zrenjanina potrebno 2,29 mesečnih primanja, Novosađanima i stanovnicima Sremske Mitrovice 2,11, a Valjevcima 2,07 zarade. Dodatno obeshrabruje to što je za većinu nedostižna potrošačka korpa nedovoljna za normalan život. Jer kada bismo živjeli od namirnica koje se nalaze u njoj, dnevno bismo jeli u prosjeku 7 grama junećeg mesa, 40 grama svinjskog mesa, 1 list praške šunke, 3 grama kačkavalja, manje od jednog jajeta. Sadržaj potrošačke korpe je nerealno mali. Broj kalorija koje nose namirnice iz korpe dovoljan je samo za preživljavanje. I to tročlane, a ne četvoročlane porodice. Za mjesec dana familija može sebi da priušti jedva dva pileta. Zabriguje to što takva nedovoljna korpa košta više od oko 69.000 dinara, kaže Vera Vida, predsjednica Centra za zaštitu potrošača. Svetlana Mićunović, ekonomista iz Beograda, tvrdi da se bez dve prosječne plate ne može pregurati. Zarađujem 40.000 dinara, a već na početku mjeseca na račune dam više od polovine. Infostan, kablovska, internet, struja i telefoni koštuju me oko 25.000 dinara. Za hranu za nas četvoro moram da izdvojim najmanje 30.000, deci za užinu oko 4.000 mjesečno i to pod uslovom da svakome dam samo po 100 dinara dnevno. A uvek se pojave i neki neplanirani troškovi, kaže ona. Uređenje naseljenih mesta u Iriškoj opštini nastavljeno je asfaltiranjem najugroženijih ulica u selu Jazak. Asfaltirano je 2,5 km puta u Fruškogorskoj glavnoj i ulici Braće Mužić sredstvima koje je iz budžeta obezbedila opština Irig. Do skora, zbog izuzetno lošeg puta, meštani navedenih ulica u automobilom nisu mogli da dođu do svojih kuća. Znači, iz budžeta opštine Irig za ovaj posao izdvojeno je oko 17 miliona dinara. Očekivanja su da će još dve ulice u selu biti rekonstruisane. Napominju u opštini i dodaju da je sem puteva u selu uređena crkva, sportski objekti, dom kulture, javna rasveta, škola i slično.
A osim malih radova u selu, delimično je saniran i put prema Vrdniku i Maloj Remeti, a u zavisnosti od priliva sredstava i ove saobraćajnice bi uskoro mogle biti rekonstruisane. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, aktivnosti virusa, gripa je i dalje niska na teritoriji Srema. Registruju se pojedinačni slučajevi oboljenja, neretko i obolevanje više članova porodice, ali je broj obolelih na nivou uobičajenom za vanpandemijski period. Iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica podsjećaju da se grip najčešće manifestuje visokom temperaturom, glavoboljom, jezom, drhtavicom, bolovima u mišićima, suvim kašljem i kijavicom. Pacijenti koji imaju ove simptome, posebno ukoliko imaju i neko hronično oboljenje, treba da se jave svom lekaru. Terapija je simptomatska uz preporuku za unošenje puno tečnosti i mirovanje. A proteklog vikenda u objektu dnevnog boravka za decu i mlade sa smetnjama u razvoju u Rumi održana je inkluzijada. U pitanju je manifestacija koju iniciralo Udruženje za inicijativu žena Rumadam, a koja ima za cilj inkluziju osoba sa posebnim potrebama. Biljana Tomić iz Centra za socijalni rad smatra da je od velike važnosti učiniti društveno vidljivim osobe sa posebnim potrebama. Sa decom i mladima sa posebnim potrebama družili su se predškolci, osnovci, srednjoškolci iz Rume, ali i korisnici usluga Gerontološkog centra Srem. Organizovane su brojne inkluzivne aktivnosti i kreativne radionice. Vesna Pavlović ispred Udruženja za inicijativu žena Rumadam izrazila je nadu da će inkluzijada postati tradicionalna manifestacija u Rumi. U subotu 29. marta u Domu kulture u Novom Slankamenu sa početkom u 12. sati biće održana smotra dečijeg folklornog stvaralaštva opštine Inđija. Smotra je takmičarskog karaktera za uzraste učesnika do 14. godina, a takmičarske kategorije su koreografisani folklor i izborno stvaralaštvo. Ove godine će u okviru dvosatnog programa smotre biti prikazano 15 tačaka. Domaćini su KUD dr. Đorđe Natošević iz Novog Slankamena, pokrovitelj opština Inđija, selektor smotre je koreograf Dajana Kostić. Folklorni ansambli koji prođu selekciju naći će se na zonskoj smotri u Staroj Pazavi. Film Zavičajno ognjište po scenariju učiteljice Dragane Anđelković, realizaciji Aleksandra Rapića, profesora likovne kulture, a u produkciji osnovne škole Branko Radičević iz Maradika, našao se u finalu konkursa za najbolji obrazovni film 10. međunarodne smotre Mionica Banja Vrujici 2014. Konkurs je završen 1. marta. Pristiglo je 30 obrazovnih filmova na temu Naša otadžbina, Moja porodica i Zavičajno ognjište, a stručni žiri u sastavu Nataša Drakulić, urednik dečijeg i školskog programa RTS-a, Mirjana Kojičić, dugogodišnji koordinator projekta Kreativna škola i Željana Radojičić-Lukić, direktor i autor manifestacije, doneo je odluku da pozove 9 najuspešnijih autora čiji će filmovi biti emitovani u finalnom delu takmičenja, među kojima se našao i film Osnovne škole Branko Radičević iz Maradika. Film Zavičajno ognjište rađen je u autentičnom ambijentu etno kući u Maradiku, koja je stara preko 150 godina. Online nedelja je godišnja evropska digitalna kampanja koja uključuje i ohrabruje ljude da koriste nove tehnologije i internet uz pomoć veština koje im pružaju pristup mnogobrojnim mogućnostima online sveta. Ove godine online nedelja održava se do 30. marta u telecentrima, školama, javnim bibliotekama, nevladinim organizacijama, edukativnim centrima širom Evrope. Aktivnost koju Narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević u Inđiju sprovodi povodom online nedelje jeste osnovni kurs računara za penzionere i starije zaposlene. Kurs obuhvata 3 modula i traje 10 časova. Zbog dotrajalosti prozora na zgradi Doma kultura u Jarku, ova mesna zajednica je sredstvima mesnog samodoprinosa izvršila zamenu dotrajalih prozora sa novim PVC. Urađeni su predviđeni radovi, a njihova ukupna vrednost je oko 330.000 dinara i obuhvata vađenje i odnošenje starih prozora na deponiju, nabavku i ugradnju 18 PVC-a, profilnih prozora kao i krečenje oko novoizgrađenih prozora sa potrebnim materijalom.
Karate klub Železničar iz Inđije bio je tehnički organizator prvenstva Vojvodine za mlađe uzrasne kategorije u karateu koje je održano u Inđijskoj sportskoj hali. Na prvenstvu je su nastupala 42 kluba sa 400 takmičara koji su izborili plasman na prvenstvima regiona Srem, Banat i Bačka. Mlađi karatisti Železničara potvrdili su da su jedan od najuspešnijih klubova u Vojvodini, izborivši 6 zlatnih, 2 srebrne i 5 bronzanih odličija. Svakako da je 13 osvojenih medalja i 15 plasmana na državno prvenstvo u Čačku sjajan uspeh mladih karatista pod rukovodstvom evropskog šampiona trenera Nikole Mandića, čiji rad sa ovom mladom generacijom takmičara i iskustvo predstavlja garancija kontinuiteta u uspešnom radu Inđijskog karate kluba. I u nastavku vesti sporta. Košarkaški klub Železničar je u 21. kolu druge muške lige Srbije otputovao na gostovanje u Lazarevac, gde je posle teške i neizvesne utakmice na kraju ipak poražen od ekipe Kolubare sa 89-82. Momci iz Inđije jesu prikazali dobru igru, zalaganje i borbenost na terenu, ali nisu imali sreće da vežu dve pobede u nizu. Posle ovog poraza Železničar se okreće narednom meču koji u okviru 22. kola igra kod kuće. U Inđijsku halu sportova dolazi ekipa Morave iz Vladičinog Hana protiv koje će Železničar pokušati da ostvari pobedu. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Partizan Vizuru iz Beograda sa 3-0 u trećoj utakmici polufinala play-offa prvenstva Srbije i tako smanjile rezultat u seriji pobeda na 2-1 za Partizan Vizuru. Četvrta utakmica play-offa će se igrati ponovo u Staroj Pazovi i to u sredu 26. marta, a eventualni peti meč naredne subote u Beogradu. U finale će ekipa koja prva stigne do 3 pobede. Svih troje kadeta Streljačkog kluba Mladost, koji su se nakon 3 kola Lige Srbije plasirali u finale, sa finalnog kola održanog u Smederevu 23. marta vratili su se sa medaljama. U konkurenciji kadeta nastupio je Dimitrije Gaćeša, koji je u finale ušao kao treće plasirani. Sigurnim gađanjem i sa 183 kruga postigao je svoj najbolji rezultat ove sezone i zasluženo se okitio zlatnom medaljom. Na najvišoj stepenici pobedničkog postolja pridružila mu se i sestra Anastasija, koja je u finale ušla kao sedma, ali je sa 181 krugom nadmašila rivalke na drugom i trećem mestu za jedan krug. Jedna od dve takmičarke koje su bile za krug slabije od Gaćeše je bila i njena klubska drugarica Mudrinić, Anastasija, koja je posle nešto slabije prve serije od 88 u drugoj pucala znatno sigurnije i ubila 92 kruga. To joj ipak nije bilo dovoljno za srebro jer je Tasić Milica iz Vranja u drugoj seriji ubila 93 kruga. Ovo je odličan rezultat Mudrinićeve, koja je zbog operacije 3 nedelje pauzirala i sa takmičenjima sa treninzima, a u finalu je nastupila još uvek nedovoljno oporavljena. Mlađi juniori su pucali nešto slabije, tako da je jedino Olimpijević Marko zadržao mesto sa koga se plasirao u finale 5., dok je Vukmirović osvajanjem 7. mesta za jedno mesto pokvario plasman. Juniorka Sofija Olimpijević osvojila je 8. mesto u finalu. Nova prilika ukazat će se već idućeg vikenda kada je zakazano prvenstvo Vojvodine za kadete i mlađe juniore, a domaćin je Zrenjanin. Zima je bila blaga i bez snega, a proleće je otpočelo hladnim danima i padavinama. Zabelelo se u Podgorici, Sarajevu i Zagrebu. U Srbiji je promenjivo oblačno, meteorolozi za naredne dane najavljuju svežije i kišno vreme. U sredu na severu uglavnom suvo i toplije, maksimalna do 15 stepeni. Jugoistočni vetar u pojačanju, a u Košavskom području povremeno i sa jakim udarima. U četvrtak umereno oblačno sa sunčanim intervalima, najviša dnevna oko 18 stepeni. U petak posle podne i u subotu povremeno sa kišom, u subotu pad temperature, maksimalna 14 stepeni. Zasedalo opštinsko veće Ruma. Zakazana sednica Skupštine opštine Inđija. Ističe rok za obnovu registracije poljoprivrednih gazdinstava. Tema emisije, prosečna zarada ni u jednom gradu ne može da pokrije osnovne mesečne troškove tročlane porodice.
Aktivnost virusa gripa i dalje niska na teritoriji Srema. Film Zavičajno ognjište maradičkih profesora i đaka u konkurenciji za najbolji obrazovni film. Karate klub Železničar odličan organizator prvenstva Vojvodina. U sredu oblačno, ali suvo. Centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije možete reprizno pogledati večeras u 9:30, sutra ujutru u 7:30 i svakodnevno slušajte na našem radijskom programu u 3:30 popodne. Naš program uživo možete pratiti na internet stranici rtvmega.tv. Hvala na pažnji. Nemam! Ma nema! Nema struje! Jesi više povezao? Nemoj se terati! Nema! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak! Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova. Svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina.